Gradski odbor Partije demokratskog progresa u Bijeljini već 22 godine obilježava krsnu slavu Bogojavljenje. Prema riječima predsjednika bijeljinskog PDP-a Slaviše Markovića, prošla godina bila je uspješna za ovu stranku, a sa koalicionim partnerima ostvarena je i pobjeda za gradonačelnika Bijeljine. Ali ono što je jako bitno je da smo danas malo razmijenili neka iskustva i plavile već planove za ovu godinu i ono što nas očekuje u ovoj godini svakako su parlamentarni izbori kada Gradski odbor Partije demokratskog progresa zajedno sa ostalim političkim partijama koji su dio naše koalicije želi da značajno utiče u pobjedi koja će sigurno biti promjenama u oktobru 2022. godine. Ono što ja želim priliku iskoristiti je svakako da pored ove političke pobjede koju želimo u ovoj godini je da se konačno desi i pobjeda nad koronom i da građani Republike Srpske konačno krenu da dišu punim plućima i da ta epidemija koja je prisutna već pune dvije godine ovdje u Republici Srpskoj i čitavom svijetu konačno u 2022. godini nestane. Bijeljina je jedna od najvažnijih sredina u Srpskoj, kaže lider ove stranke i dodaje da je ovo ključna godina u pogledu izbornog procesa. Bijeljina, koja je po svojim karakteristikama jedan od najbitnijih gradova i sredina u Republici Srpskoj, to se pokazalo na prethodnim lokalnim izborima i očekujem da će, evo, prateći odluku građana Bijeljine, da će i građani Republike Srpske ove godine 2. oktobra donijeti promjene u Republici Srpskoj, izabrati nove ljude i pokazati da se može sa jednom mudrom, odgovornom, ozbiljnom politikom voditi ne samo lokalna zajednica, nego i republičke institucije. To je za nas najvažniji izazov, pored svih ovih zdravstvenih, ekonomskih, socijalnih, ali ti ključni politički izazovi koji će pokazati u kojem pravcu ide Republika Srpska. Proslav je prisustvovao i gradonačelnik Bijeljine. Bijeljinski odbor PDP-a je najstabilniji i najorganizovaniji odbor ove stranke, što se iz godine u godinu i pokazuje, poručeno je danas obilježavanja slave ove stranke u Semberiju.